Na tradicionalnoj manifestaciji konferencija beba održanoj u Palama izabrano je tročlano predsjedništvo koju čine najstarija beba Ljubica Janković, rođena 27. juna 2017. godine. Zamjenik predsjednika je Mateja Trobok, rođen 20. juna ove godine, dok je titula najmlađe bebe pripala Dunji Simović. Beba je rođena prošli petak, znači prije 4 dana. Veoma je značajna za mene i za moju porodicu i zahvaljujem se organizatoru koji me je pozvao da dođem i da učestvuje moja ćerkica ove godine u biranju konferenciji beba. U takmičarskom dijelu programa učestvovali su bebe do 2 godine starosti. Za njih, ali i za one nešto starije, pripremljen je i bogat zabavni program. Za organizaciju manifestacije roditelji mališana su imali samo pozitivne ocjene. Nisam do sad prisustvovao, uglavnom lijepo je, veliki broj na jednom mjestu. Djeci, šta čovjek drugo, da sve najbolje, najljepše, nek se druže, nek se upoznaju. Tu su negdje generacija. Ovo mi je već 4. put da prisustvujem ovoj manifestaciji. Super je, stvarno sve pohvale, djeca se druže, roditelji razmjenjuju iskustva i stvarno je divna, divna manifestacija. Organizator tradicionalne konferencije beba u Palama je Kulturno-sportski centar Pale. Iz ove ustanove poručuju da se radi o jednoj od najznačajnijih manifestacija koja je namijenjena najmlađim stanovnicima Pala. Mi ovom manifestacijom promovišemo dijete, promovišemo rađanje djece, promovišemo zdravu porodicu i buđenje svijesti kod ljudi koliko je značajno za naše uopšte društvo da osnivamo što šire, osnivamo porodice i proširujemo ih. Što se tiče, mi imamo kontinuitet, mislim da oko 170 beba i ove godine, i to je zadovoljavajuće da imamo jedan kontinuitet iz godine u godinu, da se veliki broj djece prijavljuje. Ovdje imamo danas jedan bogati program koji smo organizovali, veliki broj sponzora koji su nam omogućili da imamo bogate nagrade. Manifestacija konferencija beba nastala je 1999. godine u Palama, kada je nekoliko očeva osmislilo ovaj događaj i predložilo ga tadašnjem rukovodstvu kulturnog centra. Tokom 2 decenije manifestacija je rasla i razvijala se, a ove godine se održava u 39 opština i gradova u Republici Srpskoj.